Ruske snage jutro su napale Kijev hipersoničnim projektilima. Vojni zavod Artem u Kijevu, jedan od glavnih proizvođača raketnog naoružanja za oružane snage Ukrajine, bio je meta napada, tvrde ruski ratni reporteri. Prema izveštajima sa Telegram kanala, najmanje tri rakete tipa Kinjal pogodile su ciljeve u Kijevu. Na videosnimcima iz Kijeva vidi se nekoliko eksplozija u ukrajinskoj prestonici. Jedna od eksplozija zabeležena je na jugu i jugozapadu grada, verovatno na aerodromu Žuljani, pišu ruski ratni dopisnici. Kompletne snimke eksplozija možete pronaći u opisu ovog videa na linku na našoj Facebook stranici. Povodom napada oglasio se i ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski. Ruska federacija je danas lansirala više od 40 raketa različitih tipova iznad Ukrajine. Rusi su ponovo masovno napali razne gradove. Kijev, Dnjepar, Krivi Rog, Slavjansk, Kramatorsk. Oštećeni su stambeni objekti, infrastruktura i dečja bolnica po navodima Zelenskog. Prema posljednjim informacijama, najmanje 20 ljudi je nastradalo, a više od 50 je povređeno u napadima širom Ukrajine. Naravno, ovo sve treba uzeti sa rezervom, jer smo do sada navikli da ukrajinska strana jedno tvrdi, a ruska sasvim nešto drugo, tako da ćemo sačekati i rusku stranu da obaveste šta su tačno gađali i šta su pogodili.